Poštovani gledaoci, želimo vam dobrodošlicu u subotnje izdanje emisije Hronika Sana. Iz sadržaja današnje emisije ukratko izdvajamo. Federalna uprava za inspekcijske poslove predstavila je rezultate rada u prvih 9 mjeseci ove godine. Ističu kako su ove godine ostvarali rekordan rezultat po broju inspekcijskih nadzora, te da nastavljaju borbu protiv sive ekonomije. Direktor Federalne uprave za inspekcijske poslove Anisa Idinević izjavio je da su u rekordnih 111.212 inspekcijskih nadzora u 9 mjeseci 2019. godine utvrdili 3.891 prekršaj i izdali prekršajne naloge u iznosu od 5,48 miliona konvertibilnih maraka. Mi smo u ovoj godini zaista postigli rekordan rezultat po pitanju povećanja samog broja inspekcijskih nadzora. Obavili smo 111.212 inspekcijskih nadzora za prvih 9 mjeseci ove godine, od čijeg broja 9.213 nadzora otpada na unutrašnju kontrolu. Od ovog broja 101.999, evo tačno, inspekcijskih kontrola je obavljeno u prekograničnom prometu, gdje se trudimo da na adekvatan način ispitamo zdravstvenu ispravnost, kvalitet roba, kako znači hrane, tako i predmeta opće upotrebe, i osiguravamo da na police u tržnim centrima i u trgovinama u Federaciji Bosne i Hercegovine bude kvalitetna i zdravstveno ispravna roba. On je istakao kako borba protiv sive ekonomije podrazumijeva borbu protiv njena tri glavna pojavna oblika, a to su neizdavanje fiskalnih računa, zatim evidentiranje i suzbijanje rada na crno, te suzbijanje nelegalnog prometa robe. Što se tiče prioriteta rada Federalne uprave za inspekcijske poslove, mi to stalno ponavljamo i nije nam teško kazati da je prevashodno zaštita zdravlja stanovništva naš nulti prioritet u radu. Prioritet broj 2 je upravo borba protiv sive ekonomije i neformalnog tržišta, a prioritet broj 3 jeste postupanje u incidentnim i akcidentnim slučajevima. Također, Ajdinović je najavio da će Federalna uprava za inspekcijske poslove nastaviti voditi evidenciju o prodaji robe sumnjivog kvaliteta, neovlaštenoj prodaji robe i usluga, kao i na suzbijanju prometa visokotarifne robe. U saradnji sa kantonalnim inspekcijama, u ovom periodu otkriveno je 4055 radnika koji su radili na crno. S tim u vezi, inspektori su od 14. oktobra pokrenuli akciju evidentiranja neprijavljenih radnika, koja će trajati do 22. decembra ove godine. Na današnji dan prije 16 godina preminuo je prvi predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, Alija Izetbegović. Tužna vijest o smrti prvog predsjednika potresla je 19. oktobra 2003. godine brojne građane Bosne i Hercegovine, za koje je Alija Izetbegović bio jedan od najznačajnijih političara u posljednjih 30 godina, te koji je stajao na čelu odbrane tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Značaj Izetbegovića u odbrani BiH, zatim i u brojnim drugim mirovnim i postratnim procesima je nemjerljiv i brojni političari iz međunarodne zajednice ističu kako je on jedan od najvećih političara sa kraja 20. vijeka. A o tome koliko su ga građani koje je predvodio govori i broj posjetilaca njegove dženaze, koja je bila jedna od najvećih postratnih skupova u Bosni i Hercegovini. Zbog svojih brojnih uspjeha, Izetbegović je dobio niz priznanja i nagrada, među kojima su prestižna nagrada za unapređenje ljudskih prava foruma u Kranmontani, titula počasnog doktora pravnih nauka za doprinos zaštiti ljudskih prava i uspostavu mira Marmara univerziteta u Istanbulu, te medalje Centra za demokratiju iz Vašingtona. Alija Izetbegović je rođen 1925. godine u Bosanskom Šamcu, ali se 1928. porodica Izetbegović seli iz Bosanskog Šamca u Sarajevo, gdje Izetbegović završava mušku realnu gimnaziju. Zbog političkog djelovanja komunistički režim ga je prvi put osudio 1946. na 3 godine zatvora. Po izlasku iz zatvora Izetbegović je diplomirao pravo. Po drugi put je osuđen na
čuvenom Sarajevskom procesu, muslimanskim intelektualcima 1983. godine, ovaj put na 14 godina zatvora, ali je pušten 1988. godine kada već dolazi do erodiranja komunističkog sistema. Nakon prvih višestranačkih izbora u Bosni i Hercegovini 1990. Izetbegović je izabran za člana, a potom i za predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine. Iz zdravstvenih razloga u oktobru 2000. podnio je ostavku na mjesto u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Preminuo je 19. oktobra 2003. godine, a ukopan je na Šehidskom mezarju Kovači u Sarajevu. Sutra je 20. oktobar. Ovaj datum za Sanski most također ima istorijsku važnost. Na taj dan naš grad je prije 76 godina oslobođen od fašističke okupacije u Drugom svjetskom ratu. Grad na Sani su partizanske jedinice oslobodile 20. oktobra 1943. godine i on je od tog datuma pa sve do kraja Drugog svjetskog rata bio dio slobodne teritorije na kojoj je organizovan bogat društveni život. 7 mjeseci kasnije u Sanskom mostu je održano drugo zasjedanje Zavnobiha i na ovom historijskom događaju udareni su temelji moderne državnosti Bosne i Hercegovine. Ovaj datum je u periodu prije agresije na Bosnu i Hercegovinu obilježavan kao dan općine, a odlukom općinskog vijeća uvršten je na listu važnih historijskih datuma za općinu Sanski most. Satirična komedija pod nazivom Onomatoblija show u izvedbi mostarskih glumaca Nikole Rončevića, Omera Hodžića i Luke Marjanovića sutra gostuje u Sanskom mostu. Dobro poznata ekipa satiričara iz Mostara pod nazivom Onomatobleja posvetila je svoju novu predstavu u pojavi koja je itekako prisutna u našem društvu, predrasudama i stereotipima. Riječ je o satiričnoj predstavi sezone Onomatobleja show, koja nakon uspješnih gostovanja u nekoliko BH gradova stiže i u Sanski most, odnosno u Pub Now u nedjelju u 20 sati. Onomatobleja show stiže u Sanski most ponovo sutra u 20 sati u kafe Pub Now. Tamo smo bili prošle godine sa našom predstavom Izborna smutnja. Ovoga puta dolazim sa kreativnijom. Predstavom puno kreativnijeg naziva Onomatobleja show koja se bavi razbijanjem stereotipa u Bosni i Hercegovini, a isto tako je jedna velika kampanja da se uvede zabrana pušenja u Bosni i Hercegovini zbog toga što mislim da bi to spasilo našu državu od svih ostalih problema. Dakle, sutra Pub Now, Sanski most, 20 sati, ulaz je besplatan, ako nemate para, možete doći. I džaba, nema nikakvih problema i ne znam šta još treba da kažem. I ako imate manje od 15 godina, ne možete doći zato što su predstavi psuje, koristi se snažan jezik. Bilo nam je do sada super, stvarno. Gdje god smo bili, sinoć smo bili u Banja Luci, prije toga Mrkonjić gradu, biti razno smo već 15 nastupa i gdje god smo bili, ljudi su nas jako lijepo primili, smijali se, aplaudirali, bilo je super. Nije nas niko još htio ubiti, tako da smo jako sretni zbog toga. Pa nadamo se da će isto biti u Sanskom mostu. Ulaz na sve predstave je besplatan, a predstava nije primjerena za publiku mlađu od 15 godina. Dva su načina na koji možemo prevazići predrasude, razvijanjem svijesti o njima i širenjem pogleda na svijet. I jedno i drugo nudi nam Onomatobleja show, predstava koja će bojama britkog humora obilježiti jesen 2019. Izvođenje predstave u Sanskom mostu organizirano je u okviru turneje koja će obuhvatiti 25 BH gradova. Sanski nogometaši i rukometaši sutra imaju nove prvenstvene okršaje. Podgrmeč gostuje kod tradicionalno ljutog protivnika Kiseljaka. Rudar iz Kamengrada u derbiju kola dočekuje Željezničar iz Bosanske Krupe, a rukometaši Sane 7 putuju u Žepče.
U okviru 11. kola druge nogometne lige Federacije BiH Grupa Zapad, nogometaši Podgrmeča će do novih prvenstvenih bodova pokušati na neugodnom gostovanju doći protiv momčadi Kiseljaka. Pomenimo, sanski drugoligaš igra jednu od najboljih sezona u posljednjih nekoliko godina i sa 23 boda, bilans 7 pobjeda i 2 nerješena ishoda je na čelu tabele. S druge strane, Kiseljak nema baš dobru sezonu i sa samo 8 bodova je na 12. mjestu. Ipak, ovo će biti teška utakmica za igrače Podgrmeča jer za protivnika imaju tradicionalno ljutog protivnika i na predstojećem gostovanju neće biti lako da dođu do povoljnog rezultata. Naime, poznato je da igrači Kiseljaka posebno dobro igraju na svom terenu i pred svojim vjernim navijačima i upravo protiv Podgrmeča najavljuju kako će doći do nove pobjede. No i u taboru Podgrmeča kažu da spremno dočekuju narednu utakmicu. Trener Benjamin Ključanin ističe da su svi igrači u pogonu tako da će nastupiti u trenutno najjačem sastavu, a prvih 11 će odrediti pred samu utakmicu. On naglašava da vjeruje u svoju ekipu i očekuje da će se kući vratiti neporaženi. Kako kaže, pokušat će borbenom i otvorenom igrom parirati iskusnom domaćem sastavu i nada se novoj pobjedi. Utakmica Kiseljak Podgrmeč igra se sutra u 14:30. U okviru 8. kola kantonalne lige Unsko-sanskog kantona za seniore, nogometaši Rudara iz Kamengrada sutra dočekuju momčad Željezničara iz Bosanske Krupe. Radi se o derbiju kola i izuzetno važnoj utakmici za sansko zelene crne, u kojoj ne bi smjeli izgubiti bodove pred svojom vjernom publikom. Naime, Rudar je u ovoj sezoni najavio kandidaturu za najviši plasman, a ambicije kluba su osvajanje prvog mjesta i prelazak u viši rang takmičenja. Rudar je trenutno na čelu tabele s 14 bodova, ali ima samo 2 boda više od čak 4 kluba, među kojima je i Željezničar, koji se sa 12 bodova nalazi na 4. mjestu. Treba istaći da je i Krupljanima cilj osvojiti prvo mjesto, te sutra u Kamengrad dolaze po pobjedu. Stoga se očekuje uzbudljiva i neizvjesna nogometna predstava u kojoj je teško da se prognozira rezultat, ali ono što se može reći je da igračima Rudara neće biti lako da dođu do čitavog plijena. Toga je svjestan i trener zeleno-crnih Ferit Kuželj, koji je za RTV Sanu rekao da njegovu ekipu očekuje teška utakmica. On naglašava da Rudar posljednjih godina nije uspijevao pobijediti Želju na domaćem terenu, što govori da se radi o veoma neugodnom protivniku. Trener Kuželj naglašava da problem predstavlja i što dosta igrača nije u pogonu zbog povreda ili poslovnih obaveza, tako da će biti veoma teško. Ipak on ističe da su se igrači koji su na raspolaganju dobro spremali i atmosfera je na zavidnom nivou, te se nada da bi uz podršku vjernih navijača trebali ostvariti pobjedu. Ujedno je pozvao ljubitelje nogometa u Sanskom mostu da sutra u što većem broju dođu na ovaj derbi. Trener Kuželj obećava da će igrači Rudara ostaviti srce na terenu kako bi došli do povoljnog rezultata. Utakmica na stadionu u Kamengradu počinje u 15 sati. Ovog vikenda igraju se utakmice 5. kola prve rukometne lige Federacije BiH Grupa Sjever. Rukometaši Sana 7 novu utakmicu u nastavku sezone igraju sutra na gostovanju kod ekipe RK Žepče. Radi se o dvoboju ekipa sa dna prvenstvene ljestvice. Sanjani su na 9. predposljednjem mjestu sa samo jednim osvojenim bodom, dok je njihov protivnik na 8. mjestu sa 3 boda. Dakle, utakmica je za rukometaše Sena 7 prilika da malo poprave svoju lošu sezonu i dođu do novih bodova i eventualno prve pobjede. Sanski rukometaši jednostavno nemaju šta izgubiti, stoga na ovo gostovanje idu da se nadigravaju, ali i da svakako pokušaju iznenaditi domaću ekipu. Kako najavljuju, borbenom igrom će pokušati doći do povoljnog rezultata, a to je da se kući vrate neporaženi i sa čitavim plijenom. Utakmica u Žepču igra se sutra s početkom u 17 sati. Prema najavama domaćih meteorologa, i sutra se očekuje sunčano vrijeme uz malo do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima po kotlinama Bosne sa maglom, vjetar slab do umjeren, jugozapadni. Jutarnja temperatura od 7 do 13, u Hercegovini Krajini od 12 do 16, a dnevna od 22 do 28 stepeni Celzijusa. Poštovani gledalci, informacije o vremenu bila je ujedno i posljednja u današnjem izdanju emisije Hronika Sana. Hvala na pažnji i do gledanja.